Spremila sam ovaj jedan mali šareni cvijet koji ćemo sada uraditi. I uradila, ovaj sam cvijet uradila s ove tri boje, pa ćemo sada ponovo sa te tri boje raditi. Prvo ćemo u sredinu i počet ćemo ovim narandžastim koncem. Tako što ćemo raditi 1, 2, 3, 4 lančića. Pa onda radimo jednostruki visoki štapić. Pa jedan lančić. Pa opet štapić. Tako ćemo na izmjenice raditi do kraja ovoga kruga sve. Jedan jednostruki visoki štapić pa jedan lančić. Da bi dobili ovu osnovu cvijeta. Znači sad imamo 2, 4, 6, 7 i evo ga 8. Imamo 2, 4, 6, 8 štapića i kad smo uradili ovaj jedan lančić, spojit ćemo tu i dobili smo ovaj krug, centar ovoga. Ja ću sad ovo prekinuti i uzeti novu vunicu. Tako smo dobili centar. Ja sam sada uradila ovaj centralni dio i sada ćemo promijeniti konac pa ćemo početi ove male bubuljice. Znači bilo gdje ovdje na ovom dijelu, možemo odmah ako ćemo ovdje, započet ćemo ove štapiće. Pa radimo 1, 2, 3. Uradimo i ovdje u ovome jednom dijelu gdje je bio na jedan lančić, uradit ćemo 5 jednostruki visoki štapića, 2, 3, 4, 2, 4, 5 ih je već, jer nam je onaj prvi bio u stvari štapić, ono kad smo imali 3 lančića. Provučemo i spojimo, 1, 2, 3. Idemo u sljedeće mjesto i ovdje ponovo radimo štapiće. 1, 2, 3, 4, 5. I ponovo pravimo bubuljicu. Provučemo, stisnemo. 1, 2, 3. Opet radimo jedan štapić, 2, 3, 4, 5. Znači ubodemo ovdje u zadnju, provučemo i nit tu izvučemo, spojimo. 1, 2, 3. Znači do kraja ovoga reda, do kraja kruga radili bi ovako ove bubuljice. Kad uradimo 5 jednostruki visoki štapića, spojimo 3 lančića. Opet nova bubuljica, pa 3 lančića, pa nova. Ja sam sada uradila ovaj dio do ovdje i sad ćemo započeti ovom drugom bojom. Ovu boju novu počinjemo u jednom od ovih vrhova. Znači ovu da provučemo kroz ovu bobicu i otamo ćemo izvući konac na ovu stranu. Eto, sad je on započet. Počinjemo tako što ćemo uraditi jedan niski štapić i iza njega radimo jednostruke visoke štapiće. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Onda uradimo jedan niski i kroz vrhove bubuljice, tu nam je kraj ovoga, ovo nam je sada jedna ova latica. Sad drugu radimo identično, znači provukli smo kroz ovaj vrh u sredinu ove bubuljice. Uradimo jedan niski, onda radimo 6 jednostruki visoki, 1,
dva, tri, četiri, pet, šest. Onda radimo jedan niski i kroz vrh bubuljice. I opet bi identično radili sljedeću laticu. Znači, provučemo kroz centar ove bubuljice jedan onaj niski štapić, šest jednostruki i visoki, jedan niski i opet kroz ovu rupicu na bubuljici. I tako bi sada uradili do kraja reda još ostalih šest latica. Ja sam sad ovdje uradila i ovaj red do kraja i pošto nam ova boja više ne treba, nju smo prekinuli, a sad nam treba ova roza što smo s njom već radili, pa ona je završena tu. Ja sad provuću ovdje da izvučem konac. I ovdje ćemo dupli onaj uraditi ovu sredinu da bi nam se pojavilo ovo tu što imamo. I sada nametnemo jednom. I ovdje gdje smo imali ovaj štapić jednostruki i visoki, s ove zadnje strane uhvatimo i uradimo ga kao jednostruki i visoki. Pa opet stavimo jednom, uhvatimo ovaj štapić s ove strane zadnje i uradimo štapić. Sljedeći štapić. Opet je to štapić. Sljedeći smo uhvatili i uradili. Znači, došli smo do ovoga. Sljedeći nam je ovaj štapić urađen. Kad smo uradili ovakve štapiće, onda nametnemo jednom, kroz centar ovoga dole bubuljice jednom provučemo i još jednom. I tu spojimo. Onda opet nametnemo jednom i radimo ove štapiće ponovo sa zadnje strane. Pa uradimo jedan štapić, pa ponovo sljedeći. I hvatam uvijek sljedeći štapić koji nam dolazi s ove zadnje strane, tako da nam se ovdje javi ovaj kobrijeg, ovo ispupčenje. Tako dobijemo na reljefu cvijeta. Opet sa zadnje strane. I onda smo rekli jednom nabacimo i kroz centar ove bubuljice izvučemo malo, nabacimo, ponovo kroz centar bubuljice. Evo, i nastavljamo ponovo ovamo s naličja, štapić po štapić. Znači kako nam štapići dolaze, tako ih mi hvatamo. I tako bi do kraja reda sve radili. Znači ovdje kroz centar ove bubuljice provučemo ove dvije niti da dobijemo ovaj prelaz. A ovdje uhvatimo uvijek štapići sa jednim navijutkom, samo što štapići ove donje hvatamo s ove strane s naličja. I onda dobijemo ovakve ove štapiće.